Lokalne vlasti oko ukrajinskog grada Kupjanska u oblasti Harkov izdale su danas naredbu za obaveznu evakuaciju iz grada i okolnih područja zbog intenzivnog ruskog granatiranja te oblasti, prenose agencije. Rusija je posljednjih nedelja pojačala napore da ponovo zauzme Kupjansk koji su ukrajinske snage preuzele u septembru prošle godine. Ruski jurišni timovi poboljšali su svoje pozicije u Kupjansku, rekao je portparol Ruskog ministarstva odbrane Igor Konašenko, a preneo TAS. Posljednjih nedelja ruske snage su intenzivirale pokušaje da probiju ukrajinske linije fronta istočno od reke Oskol i povećale učestalost vazdušnih udara i artiljerijskih napada na naselja sa obe strane reke. Ukrajinski zvaničnici kažu da su značajna ruska granatiranja pretvorila severni front u istočnoj oblasti Harkova u epicentar bitke, ali da se ukrajinska odbrana drži. Portparol nacionalne garde Ruslan Muzičuk rekao je da je broj ruskih snaga i sredstava i njihovo nedavno aktiviranje u toj oblasti imalo za cilj da pokuša preokret na tom delu fronta. On je dodao da su Rusi doveli desantne jurišne jedinice, a one su pojačane tenkovskim jedinicama koje uz podršku avijacije i artiljerije pokušavaju da napadnu položaj ukrajinskih branilaca. Posljednjih nedelja dešavalo se više od 50 vazdušnih napada svakog dana, a ponekad i više od 80, rekao je Muzičuk. Prema njegovoj proceni, ruska ofanziva je bila osmišljena da privuče više ukrajinskih jedinica u to područje, ali nije isključio pokušaj da se zauzme i sam grad Kupjansk, dodajući da su Rusi u jednom danu uz vazdušne napade upotrebili artiljeriju čak 559 puta, prenose agencije i B92.